Pa da, moram podržati ovo što ste rekli, gospodine Josipović, da treba osuditi govor mržnje. Međutim, i vama i vladi zato je trebalo nekoliko dana da se uopće snađete. Trebalo je reagirati istog trenutka. Ja znam da Srbija nije ta koja je vratila Šešelja u Srbiju. Međutim, onog trenutka kad je Šešelj počeo sa svojom velikosrpskom retorikom, Hrvatska je morala odlučno inzistirati od srbijanskih vlasti da se oštro i odlučno ograde od Šešeljevih izjava i prije toga isto tako obavijestiti i Europsku uniju i NATO i Vijeće sigurnosti, što ste učinili tek tjedan dana kasnije.